Predsjednik Republike Srpske Milorada Dodik u Straževici kod Nevesinja svečano je označio početak radova na izgradnji dovodnog tunela za hidroelektranu Dabar. Dovodni tunel najveći je kapitalni projekat u oblasti energetike koji se gradi u proteklih 30 godina na prostoru bivše Jugoslavije, istakao je Dodik. Pokazali smo da vlastitim kapacitetima možemo okrenuti u izgradnju jednog ovakvog objekta uprkos brojnim preprekama koje su stajale na putu u proteklih 40 godina. Naš interes ovdje, rekao je Dodik, jeste život i razvoj i da ovaj objekat traje desetinama godina. Nije jednostavno bilo šta napraviti, a pogotovo ovakav jedan objekat. To moraju da svi znaju. Mi nećemo prodavati elektroprivredu. I mi smo opredeljeni i naša politička i strateška politička odluka jeste da gradimo obnovljive izvore i ostavimo ih narodu na korištenje. Dovodni tunel za hidroelektranu Dabar u okviru Gornjih horizonata bit će dug 12,2 km. Za njegove potrebe već je izgrađeno 30 km pristupnih višenamjenskih puteva i više od 30 km vodovodne mreže. Izgradnju, vrijednu 137 miliona maraka, finansiraju hidroelektrane na Trebišnici i elektroprivreda Republike Srpske. Da će sve opštine Istočne Hercegovine, kao što su Nevesinje, Berković, Bileća i Trebinje, osjetiti u svojim budžetima priliv novog novca. Izgradnjom tunela i hidroelektrane Dabar, za koju su zainteresovani i stranci, dobit će se novih 252 gigawatt časa struje, a na nizvodnim elektranama dodatnih 265 gigawatt časova. Da ovaj projekat u skladu sa dinamikom koja je predviđena i završena u narednim godinama i da na taj način otvorimo jednu novu stranicu kvalitetnijeg i naprednijeg života Hercegovine, ali i naše Republike Srpske. Poslije 2,5 godine osporavanja iz Federacije BiH sudski je dobijena potvrda o ekološkoj opravdanosti. Formalno, pravno, mi nemamo više prepreka da idemo sa projektom. Izgradnja ovakvog objekta uz skoro pokretanje radova na hidroelektrani Buk-Bijela potvrda je vlastite opredeljenosti za razvoj energetskog sistema. Mi smo sigurni da ćemo ovaj i sve ostale projekte u energetskom sektoru dovesti do kraja. Dinamika je odlična. Ukupna vrijednost hidroelektrane Dabar sa pratećim objektima iznosi 352 miliona maraka. Izgradnja same elektrane dijelom će biti finansirana i kreditnim sredstvima.